Dakle, očekuje nas trening za koji se mladi mogu prijaviti, koje uslove potrebno da ispune. Takođe, je li programiranje i 3D modelovanje poziv budućnosti? Mi pitamo i našu sagovornicu, predstavnicu Naučno-tehnološkog parka, Draganu Vujisić. Dobro jutro. Dobro jutro. Možete li da nam kažete o kakvom je treningu reč i kome je namijenjen? U pitanju je Digit trening, koji je trening iz oblasti 3D modelovanja, 3D štampe kao i programiranja. Namijenjen je mladim od 14 do 16 godina koji se školuju i žive u Podgorici. Naravno, to nije eliminatorni uslov za prijevu na ovaj trening. Obuke će biti organizovane u Podgorici, tako da smo mi željeli da to bude pristupačno učesnicima koji će redovno moći da dolaze na te obuke. Naravno, svi oni koji žele da se prijave, a mogu da dolaze iz drugih gradova, naravno dobrodošli su da se prijave. I kako mogu da se prijave? Prijava je jednostavno, vrši se putem linka koji mogu pronaći na našoj Instagram stranici ntpcg ili na našoj Facebook stranici, u kojoj popunjavaju neke osnovne informacije o sebi i pišu kratko motivacijono pismo u kojem objašnjavaju šta ih je to motivisalo da se prijave za Digit trening. Šta očekujete i negdje šta se pokazalo, zbog čega je dobro da uče osnove programiranja i 3D modelovanja? Je li to zanimanje koje će nam tek trebati? U toku trajanja prvog talasa pandemije COVID-19 u Crnoj Gori, proizvođači 3D štampe u Podgorici udružili su se pod koordinacijom Naučno-tehnološkog parka i uz pomoć 3D štampača proizvodili su preko 17.000 zaštitnih vizira koje su rasporedili različitim subjektima u Crnoj Gori, prije svega medicinskim radnicima kojima su oni potrebni. To je dokaz da se 3D štampači i 3D modelovanje mogu koristiti za različite vidove masovnije proizvodnje. Također, u budućnosti se predviđa da će svaka od domaćinstva imati makar po jedan 3D štampač u kući da bi se štampali različiti predmeti za kućnu upotrebu. Što se tiče programiranja, svjedoci smo koliko su brzo različiti programeri reagovali da bi kreirali različita digitalna rješenja koja će olakšati prevazilaženje krize. Tako da smo programeri su omogućili da se kreiraju različiti online sadržaj koji pomažu ljudima, zatim mogućnost online učenja i sl. Također u dobu četvrte tehnološke revolucije, kada se kompanije sele u online sferu, programiranje neće biti poželjna osobina, već neizbježnost koju će radnici budućnosti morati da imaju. I kako je sada zamišljen trening? Također da pomenemo da će svi polaznici treninga imati i mentore sa kojima će raditi, hoće li imati određene zadatke? Da. Mentor je zamišljen u dva modula obuka. Prvi modul tiče se 3D modelinga i 3D štampe, drugi modul tiče se programiranja. Kod 3D štampi i 3D modelovanja učesnici će uz pomoć različitih programa kreirati različite modele 3D opreme koje će kasnije štampati na 3D štampačima, a koristit će i 3D olovke. U programiranju učesnici će sticati različite vještine iz oblasti programiranja, pravljenja web sajtova, aplikacija, platformi, ali će fokus biti na interaktivnim igricama. Nakon toga bit će podijeljeni u nekoliko grupa gdje će odabrati različite teme iz oblasti 3D modelinga i štampe i programiranja na kojima će da rade u toku 2 mjeseca i koje će kasnije prezentovati na finalnom događaju. E sad, kažete nam, u zavisnosti i od cijele ove situacije, hoće li trening biti organizovan možda online? Učesnicima će biti ostavljen izbor da sami biraju da li žele da ga pohađaju online ili uživo. Naravno, naša preporuka je da ga pohađaju uživo, na primjer, zato što kod 3D modelinga i 3D štampe najbolje je da učesnici sami na praktičnom iskustvu stiču znanja iz oblasti 3D modelinga i 3D štampe, ali naravno mi taj izbor ostavljamo njima i njihovim roditeljima, nakon čega ćemo, a za one koji su se odlučili da treninge pohađaju uživo, naravno sve mjere će biti u potpunosti ispoštovane. Eto, za kraj našeg razgovora još jednom da motivišemo mlade da se prijave i da ponovimo na koji način mogu. Prijava je jednostavno, vrši se putem linka koje mogu pronaći na našoj Instagram ili Facebook stranici, popunjavanjem kratke aplikacione forme i ispisivanjem kratkog motivacionog pisma u kome će objasniti što ih je motivisalo da se prijave za Digit trening. Lido, hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme za Boj jutra. Hvala vam. Dakle, eto, prije svega svim našim mladim gledaocima koji su zainteresovani da nauče osnove programiranja i 3D modelovanja, čuli ste da će to biti zanimanje budućnosti. Eto, informacija kako da se prijave na ovaj Digit trening, a naravno sve ove informacije biće dostupne i na našoj Facebook stranici.